22 Marko Knežević, broj 6 Todor Petrović, broj 11 Mihajlo Perović, broj 16 Marko Pavlovski, broj 20 Andrija Luković. Obije koje se sastoje domaća ekipa Voždovca i ekipa Crvena zvezda. Uživajte. Crvena zvezda, strelac, igra sa brojem 20, Donald Mitchell. Thank you.
za ekipu Crvene zvezde, strelac igrača broj 8, Georg Tanga. Završena utakmica, pobjeda gostujuće ekipe Crvene zvezde domaćina 40. i Kanga u 19. minutu.